Biz geldik. Siz kimsiniz? Burada yatan adamın karısıyım. Yanlışınız var. Yanlış gelmişsiniz. Burası Boran Alboran'ın mezarı. Bu mezarda yatan Boran Albora değil. Benim kocam. Dobrodošli na moj kanal. Danas pričamo o najnovijim šokantnim dešavanjima u seriji Uzak Šehir i šta nas to sve očekuje u novoj sezoni. Sve počinje najavom, gdje se pred očima Alije i Džihana pojavljuje tajanstvena žena i šokira ih rečenicom: u ovom grobu ne leži Boran Albora nego moj muž. Odjednom cijela Albora pada u konfuziju. Ko je ta žena? Ko je njen muž? Da li je Boran zapravo živ? I gdje se onda krije? I tu počinje milion pitanja i teorija. Fanovi se pitaju šta ako Boran nije mrtav i šta ako je on lažirao svoju smrt. Evo nekoliko mogućih scenarija. Alija kreće u potragu za Boranom. Sada kada zna da možda nije mrtav, Alija bi mogla odlučiti da otkrije cijelu istinu, makar to dovelo i do novih sukoba. Džihanova ljubav je testirana. Ako se Boran vrati, Džihan će biti u dilemi. Kao što znate, Džihan je jako se kolebao da li bi bio s Alijom ili ne. Porodične tajne izlaze na vidjelo. Možda će se otkriti da Boran ima svoje razloge zbog kojih je nestao, ili da je bio neke skrivene zavjere unutar porodici. Dok Alija i Džihan traže istinu, novi likovi će sigurno unijeti još drame i iznenađenje, mijenjajući ravnotežu u porodici Albora. Ljudi, sve ovo znači jedna stvar. 15. septembra počinje nova sezona i čeka nas pun spektar emocija, šokova, izdaje, neočekivanih saveza i možda povratak Borana. Šta vi mislite? Je li Boran stvarno živ? Hoće li lažiranje smrti uništiti odnose u porodici? I da li će Alija i Džihan uprkos tome ostati zajedno? Pišite mi u komentarima i naravno stisnite like, pretplatite se i uključite zvonce da zajedno pratimo svaki novi obrt u Uzak Šehiru.